Fudbalski teren sa vještačkom travom, izgrađen po projektu FIFA Gol u vrijednosti od 300.000 dolara, svečano je danas otvoren u poslovnoj zoni Vijaka u Prnjavoru. Teren će moći koristiti sve selekcije Fudbalskog saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali i sve selekcije prnjavorskog prvoligaša Ljubića, koji ističu da sada imaju dosta bolje uslove za treninge. Pa ovaj teren je dobar za Prnjavor, posebno za mene, jer sam golman. Stalno s treninga kad dolazim, ja sam blatnjav. Sada je lijepo dođem s treninga, uredan i lijepo. Ovo je dobra prilika da se dosta njih proslavi i saradnja sa fudbalskim odborom Bosne i Hercegovine bi mogla dosta ovih igrača iz Ljubića da progura dalje u životu. Izgradnja ovog terena je značajna za Prnjavor, ali i za cijelu Republiku Srpsku, poručila je ministar sporta. Jer gradnjom, odnosno stvaranjem bolje infrastrukture za bavljenje sportom, mi ćemo svakako ulagati u bolju budućnost, prvenstveno naše djece. Darko Tomaš, načelnik Prnjavora, rekao je da je izgradnja ovog terena tek početak, jer je u planu izgradnja velikog sportskog centra. Mi smo jedina opština u Bosni i Hercegovini koja je dobila ovakav projekat, koja je dobila sredstva za gradnju ovog terena i oni su, odnosno FIFA je uložila neki 300.000 dolara, pored tog opština je uložila negdje oko 400.000 maraka i plus ovo zemljište i infrastruktura koja je ovdje rađena. Ja sam danas ovdje izjavio da mi ovdje danas obilježavamo završetak ovog terena, ali da su mi na početku svega onog što planiramo. Ovdje na ovom kompleksu je još predviđena gradnja dva sportska terena, predviđena gradnja hotela, karting staze, sportske dvorane i mislim da će Prnjavor sa gradnjom svih ovih sadržaja zaokružiti jednu priču koja je nama dugo potrebna. Međutim, ono što mi je posebno zadovoljstvo jeste da smo mi kroz ovaj projekat uspjeli dobiti partnere i saradnike i za budućnost. Zadovoljstvo što je završen ovaj projekat izrazio je prvi čovjek Fudbalskog saveza Srpske, istakavši kako je ovo dobar put za budućnost fudbala. Fudbalski klub Ljubić Prnjavor pokazuje ozbiljne crte dobrog kretanja ka razvoju kluba i sigurno da klub ovakvim načinom rada i ovakvim djelovanjem u budućnosti može da predstavlja važnu ulogu u fudbalu Republike Srpske, a zašto ne i Bosne i Hercegovine. Imamo plan da izgradimo 20 terena u naredne 4 godine u Republici Srpskoj i siguran sam da će to doprinijeti dosta razvoju samog fudbala u Republici Srpskoj, ali isto tako ima i drugu ulogu, a to je sklanjanja omladine i djece sa ulica i bavljenja sportom. Zaista smo iznimno sretni što se danas nalazimo u Prnjavoru i ovo nisu ove riječi koje bi samo bile da kažemo današnjih dana, nego i za buduće projekte koje ćemo raditi. Sigurno je da ovdje postoji nukleus za jedan dobar sportski centar koji ćemo u principu koristiti za naše reprezentativne selekcije, jer na ovaj način jedino možemo podizati generacije koje budu dolazile i da djeci omogućimo mjesta gdje će oni moći slobodno i bezbrižno da provode svoje vrijeme. Sigurno je da će ovaj teren biti dodatan vjetar u leđa mladim nadama prnjavorskog Ljubića, koji danas stoji na zdravim nogama zahvaljujući lokalnoj upravi, ali i rukovodstvu kluba.